se ne spominje se da je dan ili dva dana prije svoje smrti popeo se na minber i obratio se muslimanima govoreći: o ljudi, ako ima nekog da sam tokom života verbalno uvrijedio ili koliko ima nekog od vas da sam zakinuo sa dunjalučkog aspekta ili na bilo koji način da sam ga oštetio, kaže, ja tražim da mi se danas to kaže kako bi to namirio, da ne ostavljamo za dan kada neće više biti ni dinara, ni zlatnika, ni srebrnjaka. Znači sad opet mogu pokrenuti se da to izmirim na danu sudnjem. Allaho poslanik, najbolji čovjek na dunjalu kojem su oprošteni svi grijesi, priprema se za trenutak smrti pa hoće sa ljudima da se obračuna. Pa kaže, u toj situaciji naš poslanik govori o nečemu što je ashabima dobro bilo jasno šta znači. Dobro im bilo jasno šta znači. Pa kaže, sjedili su pognute glave, glave su im bile na njihovim prsima. I kaže, svi su natapali svoje brade suzama, jer su znali da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavljuje svoju smrt. Pa je on pitao, ima li ko da zatraži svoje pravo, pa su ljudi se još više grcali u plaču. Pa je u tome ustao jedan čovjek sa sredine mesdžida i rekao, ja imam nešto što bih htio da naplatim od tebe. Pa su ljudi začuđeno podigli glave brišući suze da vide ko je taj čovjek koji se usuđuje da ustane i poslaniku da prigovori da mu je uzeto nešto od prava. Pa je, kaže, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, napravite mjesto da prođe. Pa je, kaže, čovjek kada je prišao i stao uz minber, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pogledao i prepoznao i rekao, zar ti, o Ukaša, sine Muhsinov, ti za kojeg sam dovio da te Allah uvede u džennet bez azaba i bez hisaba, bez obračuna i bez ikakve kazne? Kaže, ja Allah posljedice. Pa je, kaže, tada skočio Alija ibn Abi Talib i rekao, Allahu poslanice, ja preuzimam na tebe šta god on traži. Pa je skočio Abbas i rekao, Allahu poslanice, ja preuzimam na sebe sve ono što on bude tražio. Pa Allahu poslanik rekao, ne, to je moja obaveza. Pa ljudi nisu mogli da se snađu od situacije u kojoj se nalaze. Pite u čemu je problem, u čemu je stvar. Kaže, jednom kada si redao borbene safove, imao si svoj štab sa kojima si obično to radio, pa kada si htio da me staviš da budem u redu, udario si me jače, zaboljalo me. Htio bi danas to da ti vratim. Pa kaže, Allaho poslanik, donesite moj štab iz kuće sa kojim sam redao borbene safove. Pa kaže, otišli su da donesu štab. Dok su ljudi i dalje u nevjerici sjedili, nisu mogli da vjeruju šta se dešava u tom trenutku. Pa je kada je donijet štab, pa je Allaho poslanik dozvolio da se Ukaša popne kod njega na minber. I kaže, Allaho poslaniče, ja sam tada bio bez garderobe, a ti imaš preko sebe garderobu. Pa kaže, Allaho poslanik je zasukao i otkrio svoja pleća. I kaže, uzeo je svoj štab poslanikov, sin Muhsinov, Ukaša i zamahnuo jednom. Kao ljudi su nevjernici sjedili dolje gledajući šta će se desiti. Allaho poslanik postavio svoje mubareće leđa da bude udaren. Nije problem, ako je to tvoj hak, izvoli, namiri ga. Pa kaže, uradio to, zamahnuo drugi put, pa je zamahnuo treći put i tada je bacio štap iza sebe i spustio i svojim ustama poljubio mubareće tijelo, mubareće leđa našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Pa je onda ljudima bilo jasno i još više su se zaplakali i još više su spustili svoje glave. Pa kaže, Allaho poslaniče, za tebe bi žrtvovao i oca i majku i samog sebe, pa za tebe da udarim, ali mi je bila želja da moje usne budu posljednje što će dotaći tvoje tijelo. Jer već nagovješta je da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred smrt. I ovo je dokaz, kao što je Ukaša uspio prvi put, uspio i drugi put. Kada je obećan dženet za 70.000 ljudi iz umeta Muhameda koji će ući u dženet bez ikakvog polaganja računa, tada se Ukaša osmijelio i rekao, Allaho poslaniče, hoću li ja biti od njih? Kaže, ti si od njih. Ti si od njih. Pa ustao drugi asab, kaže, Allaho poslaniče, a ja? E, kada je preteko te Ukaša. U tom trenutku se je najbolje snašao. I Ukaša je sjedio u tom trenutku u mešdžidu. I kaže, opraštamo se. Nas ovdje živi masa. Masa je sad u ovom mešdžidu. Kako ja da dođem do našeg poslanika? Kako ja da dođem do našeg poslanika? Pa je našao rješenje i uradio ono što je uradio, kako bi poljubio mubarec tijelo našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem.